Tokom jesene i zime potrebno je sobne biljke prilagoditi vremenskim uslovima. Naravno, svaki cvet je jedinstven i pravilna briga u zimskom periodu specifična je za svaku biljku, ali problemi sa kojima se suočavamo tokom grejne sezone često su isti. Najbitnije je ispoštovati tri elementa kako bi biljke pravilno rasle. To su temperatura, nivo osvetljenja i vlaga u vazduhu. Biljke su osjetljivije od nas što se tiče te vlage u vazduhu, njima treba više vlage. Znači, ako treba da pratimo biljke kako se one ponašaju, tako i nama odgovara isto ta vlaga. Ako nema dovoljne količine vlage u vazduhu, biljke će vam dehidrirati, listovi će biti mekani i prosto biljka vam ne izgleda jedro i zdravo. U tom trenutku treba im ili staviti neku posudu gdje će ta voda da isparava na lišće, ili staviti već neku posudicu sa kamenčićima da bude to dekorativno, a ujedno da služi i toj svrsi. Nije tajna da je jedan od glavnih problema tokom hladnog perioda nedostatak sunčeve svetlosti. Što više svetlosti, to je bolje za biljku. I sad tu treba opet praviti neke klasifikacije. Ako su zelene, čisto zelene biljke, znači listovi da su tamno zeleni, one mogu da imaju manje osvetljenja. Čim ima neku šaru na biljkama, ta biljka zahteva više svetla. Većina biljaka u zimskim mjesecima odmara i dobija snagu za novo cvjetanje tokom proleća, tako da im nije neophodno mnogo đubriva. Sasvim je dovoljno da đubrenje ograničite na jedno mjesečno. Kada pričamo o biljkama koje su idealne za stan tokom grejne sezone, izdvaja se kaktus. Kaktus je pustinjska biljka koja ne zahteva puno vlage. Njih ne treba zalivati preko zime, ponekad samo uzeti prskalicu, malo ih pofajtati, što bi naši ljudi rekli, i to im je sasvim dovoljno da održe uopšte svoj život tokom zime. Nema te domaćice koja ne gaji sobno bilje i koja ne voli da je gosti pohvale za taj trud i rad, a održavanje istih u hladnim mjesecima može biti izazov, ali ukoliko se ispoštuju pomenuti koraci, nema sumnje da će biljke ostati zdrave sve do proleća.